Do nesreće na magistralnom putu Nikšić-Podgorica, u kojoj su stradale dvije ženske osobe, došlo je prilikom sudara minibusa kompanije Glušica, koji se kretao ka Podgorici i putničkog vozila budvanskih registarskih oznaka, koji je išao u pravcu Nikšića. Nakon toga minibus je sletio sa puta u provaliju, dok je automobil udario u stijenu. Pet vozila hitne pomoći transportovalo je povrijeđene do opšte bolnice Nikšić. Po riječima doktora Ilije Jašanina, direktora, primljeno je 26 osoba, među kojima i jedna devetogodišnja djevojčica. Jutro smo počeo od 9 časova kada je primljen prvi pacijent zbog povreda zdobijenih saobraćajnom udesu. Primili i ukazali pomoć sa 26 povrijeđenih u saobraćajnom udesu. Od njih 26, 19 je nakon urađene dijagnostike ukazane pomoći, vraćeno na kućno liječenje, ostalih 7 je zadržano na bolničko liječenje. Od njih 7, 5 je zadržano zbog ozbiljnosti povreda u jedinici intenzivne njege, a jedan povrijeđen je zadržan na odjeljenju hirurgije, a drugi na odjeljenju ortopedije. Jedna djevojčica od 9 godina zbog povrede unutrašnjih organa i krvarenja je odmah operisana. Sada se osjeća dobro, stabilnih vitalnih parametara i ostala je u jedinici intenzivne njege zbog nastavka liječenja. Ovi koji su u jedinici intenzivne njege trenutno su svi stabilnih vitalnih parametara. Radi se o kod većine o povredama i prelomima ekstremiteta, povredama i prelomima rebara, tako da su pod našim stalnim nadzorom i monitoringom i vidjet ćemo, napravit ćemo još neke dodatne dijagnostičke procedure, pa ćemo da vidimo moguće da će danas ili sutra i dio njih biti operisan kako bi se zbrinulo definitivno povrede koje imaju. Nakon što su dobili poziv od uprave policije da je došlo do udesa u Bogetićima, Nikšićka hitna služba brzo je reagovala i uputila se na mjesto nesreće. Odmah po izlasku na teren obavijestili su i ostale kolege o situaciji kako bi u najkraćem roku pružili pomoć povrijeđenima. Pred sam dolazak na mjesto nesreće saznali smo da se radi o prevrnutom autobusu i jednom motornom vozilu sa velikim brojem povrijeđenih. Odmah smo znači obavijestili naše ljekare iz ambulante, kao što smo obavijestili ostale timove iz Hitne Danilovgrad i Doma zdravlja Danilovgrad, kao Dom zdravlja Nikšić, bolnica Nikšić i naravno Hitna pomoć u Podgorici. Odmah pristigli u pomoć, nakon čega našom brzom reakcijom, to je svih timova, odmah smo znači prebacili i zbrinuli povrijeđene u urgentni blok u Nikšiću. Ovom prilikom hoću se zahvaliti svima koji su nam pomogli, a najviše našim vatrogascima bez kojih ovo ne bi bilo moguće da se sve izvede. Jutros oko 29 dobili smo poziv za pomoć od hitne službe Doma zdravlja Nikšić da je se dogodio udes na putu Podgorica Nikšić, da se prvno autobus, da ima dosta povrijeđenih. Tu smo bili na poslu, odmah su krenule 3 ekipe na teren, a posle 15 minuta smo zvali još 2 ekipe da krenu, tako da smo prije 9 sati smo već bili svi na terenu, čak i u 5 do 9 smo bili na licu mjesta. Odmah smo znači, se našli na terenu u najkraćem mogućem roku. Svi koji su bili znači, povrijeđeni odmah su hospitalizovani, preveženi, s tim što sam ja znači, na kraju ostao sa službom spasa i izvukao 2 beživotna tijela. Na mjesto nesreće odmah su došli ekipe službe zaštite i spašavanja koje su iz provalije izvlačile povrijeđene osobe. A šta reći, evo vidjeli ste, imamo da je u 8.30 strane policije da je saobraćajan ljubis od Bogetića u pracu drenuo, sve naši ekipi su odmah izašli sa 2 vozila, 7 vozila i vidjeli da izvratno prizor vozilo i sreće da vidjeli se ovdje sa desne strane provalije 20 metara. Veliki broj građana odazvao se pozivu da dobrovoljno da krv i pruži pomoć povrijeđenim osobama. Nadležne službe utvrđuju uzrok i okolnosti pod kojim se dogodila saobraćajna nesreća.